ovako, možeš to malo samo, ajde. Da malo snimite ovako. Teče je lepo. Nova kotlovnica je kapaciteta 6 MW i prva je prava automatizovana toplana u Republici Srpskoj sa mogućnošću daljinskog upravljanja i najsavremenijim softverom za upravljanje. Kotlovnica je izgrađena u rekordnom roku i to za 6,5 mjeseci, a kako je rekao direktor toplane Mićo Milovanović, do kraja tekućeg mjeseca jedan dio građana Banja Luke bit će priključen na ovu kotlovnicu. Ona može grijati 1000 stanova prosječne površine 60 metara kvadratnih sa srednjom toplotnom izolacijom. Kada bi objekti bili izgrađeni u skladu sa evropskim standardima, ova toplana bi mogla grijati 2000 stanova. Direktor Banjalučke toplane potvrdio je kako u ovom trenutku nema problema sa grijanjem u gradu na Vrbasu i on se nada da će tako ostati i u narednim danima. Ja tvrdim da danas svi jedan objekat koji grije toplana do podstanice da mi isporučimo propisani parametre. Ukoliko ne grije neki od stanova, siguran sam da je to razlog zajedničkih ili internih instalacija, a da nije zbog toplane. Mićo Milovanović je na kraju dodao kako očekuje da do kraja novembra sa radom startuje slična kotlovnica na Starčevici, kao i da je za ove dvije kotlovnice izdvojeno 9 miliona maraka.